preosvećeni vladiko Atanasije, hvala pre svega na toplim rečima dobrodošlice vama. Braćo arhijereji, braćo sveštenici, prepodobni monasi i monahinje, braćo i sestre, hvala i vama svima što ste s ljubavlju došli u ovu svetinju večeras da se zajedno Bogu molimo i da još uvek slavimo radost vaskrsenja Hristovog pevajući vaskršnju pesmu i uzvikujući radosni pozdrav Hristos vaskrse. Zaista vaskrse Gospod. Nema većeg blagoslova i veće radosti od prilike koju Gospod daje da se braća sastanu na jednom mestu, a pogotovo kad je to mesto, kako je rekao vladika Atanasije, sveto, pogotovo kad je to mesto svetinja. Svetinja kakav je manastir Mileševa. I zaista već ispunjeni radošću vaskrsenja Hristovoga, to znači radošću pobjede njegove nad smrću, grehom i nad nečastivim, to znači spoznaju istine da u našim životima više nema posljednju reč prolaznost, nego večnost. Također to znači da u našim životima posljednju reč nema smrt, nego život. Da posljednju reč u našem životu nema tama i mrak, nego svetlost. Posljednje u životu našem i u životu čovjekovom uopšte, jer je to Gospod za nas izvojevao, nije stanje robstva, nego realnost slobode. Jednom rečju, vaskrsenjem svojim iz mrtvih, Gospod nam je ne samo otkrio, nego dao mogućnost da i mi postanemo sudeonici svega onoga što jeste božanska realnost, što jeste carstvo nebesko. Jer posljednju reč, ne samo u večnosti, nego i u istoriji, ima Bog, a ne nečastivi. Otuda radost vaskrsenja jeste atmosfera u kojoj se nalazimo još uvek svih ovih proteklih sedmica, nedelja, od Pashe Gospodnje, od vaskrsenja Hristovog, ali to je i atmosfera koja nam je u crkvi data kao trajno i neprestano stanje, kao mogućnost svakome od nas. Gospod je realno tu sa nama i među nama, ali da bi to njegovo prisustvo u nama, sa nama i među nama bilo delatno i u našim životima, važno je da i mi, evo prošle nedelje smo slavili mironosice žene, budemo kao mironosice, da imamo istinsku, istrajnu, nepokolebivu vernost i poverenje u Gospoda. I u isto vreme, ono za što se molimo neprestano i u zajedničkim i pojedinačnim molitvama,
da čuvamo i nosimo u sebi osjećanje potrebe za njim, čežnju, žudnju za njim. Toliku da ne postoji ništa što je od ovoga sveta što bi moglo da zaustavi tu potrebu ljubavi i potrebu zajednice sa Bogom, nego da to seme koje u nama postoji neprestano raste i razrasta se vulkanski, baš onako kao što je bilo u slučaju žena mironosica. Jer nije Gospod slučajno svoje vaskrsenje najpre njima objavio i njih mironosice onda učinio da one budu apostoli, da budu i apostoli apostolima, da one objave radosnu vest apostolima, da ovi onda širom vaseljene istinu o raspetom i vaskrslom Hristu pronesu i posvedoče. Tamo dakle gde postoji, bez obzira na naše slabosti, promašaje, stramputice, lutanja, sačuvano seme potrebe za Bogom, tamo gde postoji sačuvano seme žudnje za Bogom, to jest spoznaja, svest o tome da ma koda smo, ma šta da posjedujemo, ma koliko da smo slavljeni, ako nema u nama tog semena potrebe za Bogom, uzalud je. Ali to ne znači da imati i biti poštovan i zauzimati neku poziciju u nekoj zajednici samo po sebi nije dobro, nego samo znači da i to može imati smisla, može uroditi plodom, može biti prostor dobrobiti za nas i za druge, tek ako je utemeljeno na toj svesti da bez Hrista mi smo ništavni, iako nas je uobličio vetar istorije, sticaj okolnosti, u jednom trenutku isto tako zasigurno svakome od nas u jednom trenutku isti sticaj okolnosti nas razbija, u paramparčad pretvara, uništavilo. A sa osjećanjem da nam je potreban Bog, u najmanju ruku osjećanjem potrebe za njim, a kamoli onda kada se trudimo i da živimo u skladu sa onim što on od nas hoće, onda zajedno sa njim, makar i da smo slabašni i nemoćni i beznačajni i bez imetka i bez slave, imamo mogućnost da budemo vladari vaseljene, ne po svome znanju i po svojoj vrlini, ne po svojim moćima, nego po ljubavi Hristovoj. I evo, braćo i sestre, po vaskrsenju Hristovom, kada se on javio ženama mironosicama, a one preneli tu blagu vest, to usmeno evanđelje koje su primili od mironosica svojim naslednicima u crkvi preko svetih otaca, sve do Svetoga Save, to isto evanđelje je došlo, a onda Sveti Sava evanđelje učinio načinom postojanja svoga roda, načinom života svoje crkve. Sveti Sava je učinio da je Hristos u temeljima naše crkve, a to znači i našeg naroda. Zašto?
Pa upravo zbog toga što je i on u svome srcu nosio tu istu čežnju za Hristom kao i mironosice, što je i on baš kao i mironosice neustrašivo obišao sve četiri strane sveta, ne gledajući na teškoće i prepreke, kako bi sabirao sve ono što jeste vrednost u Hristu, a onda i sam obogaćivan Hristom, svedočio Hrista gde god je bio. A Hristos je njega proslavio, ne zbog toga što bi to bilo potrebno svetome Savi kao i bilo kom drugom svetom da bude slavljen i da mu se obraćamo molitvom, nego zbog toga što se Hristos projavljuje kroz oni koji su se upodobili njemu, saobrazili svoj život njegovom načinu postojanja, a onda su oni potrebni crkvi, potrebni kao primjer za ugled, ali i kao uteha i kao zastupnici, kao putevoditelji u život večni. Prvi i najveći u našem rodu, sveti i primjer i pokrovitelj i molitvenik i utešitelj jeste svetitelj Sava. I Gospod ga je proslavio blagodaću svojom, a crkva ga vidi kao svetitelja Božijeg. Svetitelj znači onaj koji učestvuje u svetosti Hristovoj. I zato svaki svetitelj, iako je konkretan čovek, živi u konkretnom vremenu i u konkretnom narodu, nosi u sebi sve ono što je najbolje u tom narodu, ali prožet blagodaću Hristovom, uzrasta i razrasta se univerzalnog čoveka, u čoveka koji prevazilazi granice i okvire svoga naroda, svoga vremena i svoga prostora, i kao svetitelj Boži pripada svim ljudima. Zato ne treba da nas čudi što su mnogi i mnogi pripadnici raznih naroda, ne samo srpskog, ljudi koji se drugačije mole, a ne samo pravoslavno, kada su dolazili moštima Svetoga Save, bivali su isceljeni. Ali onda, kada su njegove mošti spaljene, kada je postao mučenik posle svoga upokojenja, i onda, ma ko da mu se obraća s verom, s ljubavlju, skromno i smireno, blagodat Božija molitvama i zastupništvom Svetoga Save obasjava ga, isceljuje, daje mu utehu. Isto onako kako je Sveti Sava činio i za svoga života, on je i posetio i razmenio iskustva i uspostavio prijateljstvo sa kalifom Bagdadskim, sa sultanom Kaira i Egipta, išao na zapad, zidao crkve u Bariju, u Rimu, ne samo u Svetoj Gori, u Jerusalimu i širom pravoslavnih srpskih zemalja. Dakle, u svakom čoveku je prepoznavao ikonu Božiju, u svakom čoveku je tražio ono što je u njemu dobro i najbolje, i za svakog upućivao: Gospode, pomiluj, nezavisno od toga kom narodu pripada i na koji način se Bogu moli. Zato, dragi vladiko, sigurno i molitvama Svetoga Save i na ovom prostoru gde žive pravoslavni Srbi i žive muslimani, oni i molitvama Svetoga Save, njegovim zastupništvom i njegovim
svetim iskustvom zasigurno pronalaze puteve jedni prema drugima. I siguran sam da i vi, pastiri svakoga stada koje se nalazi na ovim prostorima, baš zbog toga što se brinete o duhovnom zdravlju svoga stada, vodite istim stazama jedne ka drugima, kao što je to činio i svetitelj Sava. Radujem se što sam danas evo ovde u ovoj svetinji u kojoj, kako rekao ste, 360 godina ležao sveti Sava. Ležale su njegove mošti i svetost je upravo to. Onda kada hoćemo pokrenuti zlom, da je uništimo, da izbrišemo, ona se baš zato što je ona druga strana ljubavi kao oganj koji se plamićima raznosi i širi i uvećava, tako isto i mošti svetoga Save koje su hteli da izbrišu, spalivši ih, zapravo su ih umnožile. I danas na Vračaru, baš na mestu na kojem su spaljene mošti svetoga Save, nikao je predivni saborni zavetni hram našega naroda, ali i mnogi drugi hramovi gde god žive pravoslavni Srbi, najvećim delom u najvećem broju nose ime upravo svetoga Save. Neka bi Gospod dao da molitve svetoga Save, njegovo pokriviteljstvo i zastupništvo bude zauvek sa nama, ali isto tako i da njegov primer, primer podviga ljubavi, neprestano nadahnjuje svakoga od nas u meri u kojoj imamo darove od Boga, kako bismo onda razumeli tajnu života, razumeli tajnu sveta, razumeli tajnu Boga i bili spremni da uvek i po svaku cenu, kao što su to činile žene mironosice, ne bojeći se, odgoneći iz sebe svaku vrstu straha, hrabro idemo za Hristom, hrabro sledimo njegove stope, zapravo hrabro usvajamo njegove zapovesti kao principe svoga života, ne stideći se sveta, nego naprotiv sobom, svojim životom, a ne rečima, njega svedočili pred svim ljudima, znajući da reč Hristova dođi i vidi, upravo to znači da onda kada ljudi dođu i vide nas, nije potrebno da im bilo šta govorimo, dovoljno je da prepoznaju u našim pokretima, pogledima, u našem načinu života ono na što smo pozvani da svedočimo, a to je živi jedan u Trojici Bog, Otac i Sin i Sveti Duh. Hvala na ljubavi, hvala na dobrodošlici i Gospod neka sve blagoslovi. Hristos Vaskrse. Amen.